Partizan, Feyenoord. Klasik evropskog futbala. Prva prilika na susretu, 20. minut, prilika za Partizan iz Beograda. Evo akcije, Vujović, Vujović probio ovde, opta u sredinu, opet Vujović, Vujović ušao sa, mislim, lijevu nogu šutirao i pored gola Van Dijka. Nastavlja akcije, tipa fin. Novi atak, belgijski crno-beli, Kleo, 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 pored gola Kleo. Evo sada prva prilika za ekipu iz Rotterdama, akcija je bila dobra. Wijnaldum, lopta u sredinu, šansa za Tomasona i Stojković, on ništa nije mogao, lopta u šansu sreću pored gola. Najbolja prilika na meču Kleo je branio Van Dijk, ovaj pokušaj Kleo. Korner će biti. 1-0 za Partizan, poslije kornera gol je dao glavom Milan Jovanović. Markovanović. Sjajno, sjajno, sjajno. Doktor moj odlično centrirao, Partizan vodi 1-0. Evo te, doktor moj i ovaj sjajno skočio da ne kaže. Izvanredno, Van Dijk nemoćan 1-0. Evo ubačaj se opet, a lopta lećela, ova je odlično skočio. Ujević obaran slobodan udarac. Slobodan udarac, prilika je od doktora Moa odavde. Šutni prema golu doktor Moa. Nisu se iz prve, iz druge. Slabo je uradio se doktor Moa. Kakav pogodak Jovanovića, čini mi se ponovo. Ne, gol Ujevića. U, kako je to bila dobra akcija Partizana. Doktor Mo, doktor Mo, pogledajte kako je dao loptu Stevanović. Kleo nije uspio, to sve bilo da je odavde ovaj uhvatio loptu i na brutalan način savladao golmana sa distance. Kakav promašaj Klea sada. Pogledajte ovu akciju, doktor Moa prema Kleu, Kleo je krenuo, Kleo, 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 preko gola Kleo, da. Tamo fudbaleri Partizana šta rade. Sada je nabar pokušaj Feyenoorda posle kornera, ali nisu imali sreće, to je što pa je gola. Pogledajte pokušaj sa Lundaca, doktora Morire, Zelke, Danje, doktor Mo, ali gola ne uhvatio loptu. Au, pa Kleo sine, ti se bodeš. Ujević, sajan pozdrav Ujevića, Ujević, Ujević, lopta sedim prema Kleu, pogledajte ovo, Kleo odavde, Kleo, onda lopta Kleo, onda Kleo, pogledajte. Kleo sine, pa ti se budeš, nema drugo. Partizan ovog kapetena, tresne mrežu, Saša Ilić, Jedi Drulov, 3-0 za Partizan. 3-0 za Partizan, što bi rekao, ne rekao, Kominjalo. Odravili su Feyenoorda, iz Rotterda, vlada na akciji. Doktor Mo ponova asistencija je Saša Ilić odavde, neumoljiv Saša Ilić. Saša Ilić.
Cool. So. Bomba Van Dijk.